Na kritike Slobodnog sindikata autosaobraćaja upućene lokalnoj samoupravi odgovorio je član Gradskog veća za komunalnu privredu Zoran Jovanović. On smatra da sindikat, koji je, kako kaže, osnovan pre nekoliko meseci, zaboravlja sve što je lokalna samouprava uradila za kragujevačkog autoprevoznika. Time što smo deo njihovih obaveza prema nama konvertovali u akcije, praktično smo ih doveli u situaciju da im se izbriši 500 miliona duga, da im se poveže petogodišnji staž, da im se omogući socijalni program i da praktično dobiju status restrukturiranja koji ih je zaštitio kao belog medveda. U lokalnoj samoupravi negiraju i navode Slobodnog sindikata da favorizuju beogradsku lastu i podsjećaju da je sa ovim autoprevoznikom ugovor potpisan pre više od 3 godine i da su njime određene sve obaveze. I nije tačno da im plaćamo po gaženom kilometru, već im plaćamo kao dodatak onoga što oni praktično rade kao deo gradskog prevoza. Lasta je dobila svoj posao na tenderu, ono što je definisano ugovorom sa Lastom je tačno obračun cena i to je ono što ga se pridržavamo i jedni i drugi. I tu stvarno nikakvog nema problema. U Slobodnom sindikatu autosaobraćaja su izrazili sumnju u sprovođenje socijalnog programa, na što u lokalnoj samoupravi kažu da grad nema direktne veze sa tim, ali da je gradska uprava ipak podstakla njegovo sprovođenje. Zastoj je nastao jer u Srbiji veliki broj preduzeća čeka na socijalni program, a budžet se sporo puni. U lokalnoj samoupravi kažu da imaju obećanje od nadležnog ministarstva da će uskoro biti obezbeđeno 100 miliona dinara za otpremnine 200 radnika.